Poštovani gledalci, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronika Sana. Iz sadržaja današnje emisije izdvajamo. Sinoć u Savskom mostu svečano otvorena manifestacija Zimska čarolija koja će trajati do 5. januara naredne godine. Sve posjetioce u narednim danima očekuje bogat kulturno-zabavni program sa brojnim i različitim sadržajima prilagođen našim mlađim, ali i starijim sugrađanima. Na svečanom otvorenju u prostor parkinga kod gradske dvorane koji je za potrebe ove manifestacije posebno uređen i dekorisan, bio je ispunjen velikim brojem posjetilaca koji su u prve noći mogli da uživaju u kulturno-zabavnom programu koji su pripremili učenici osnovne škole Hasan Kikić. Za potrebe zimske čarolije na ovom mjestu postavljeno je klizalište na otvorenom, zabavni Luna Park, bina za koncerte i 8 zimskih kućica. Kako je prilikom otvorenja istaknuto, manifestacija ima za cilj da se obogati turistička ponuda i da Savski most postane značajna i prepoznatljiva turistička destinacija za sve naše građane i goste tokom zimskog perioda. Drage sugrađanke i sugrađani, čast mi i zadovoljstvo da vam u ime općinskog načelnika profesora Farisa Hasanbegovića zaželim dobrodošlicu na svečano otvorenje zimske čarolije. Uz klizalište i razno raznu ponudu koju imamo ove godine, dakle drvene kućice sa pićem i delicijama. Tu imamo naravno mnoštvo sadržaja za djecu, na što smo veoma ponosni. Dakle, dragi roditelji, nemojte zaboraviti, 30.12. u 12 sati imat ćemo podjelu paketića, te da zajedno uživamo u čarima dječje nove godine. Svakako nam je zadovoljstvo što smo dio ove priče, te ovom prilikom želim pohvaliti uposlenike Radio Televizije Sana za kompletnu organizaciju ovogodišnjeg programa Zimske čarolije. Dragi sugrađani, pozivam vas da sve svoje slobodno vrijeme za vrijeme novogodišnjih praznika provedete upravo ovdje na Zimskoj čaroliji, a čiji je pokrovitelj općina Savski most. Manifestaciju su svojim dolaskom uljepšali sanski bajkeri, članovi moto kluba Sana koji su se provezli obučeni u kostime Djeda Mraza, noseći novogodišnje paketiće namijenjene i ove godine za djecu iz projekta NADA. Ovogodišnja manifestacija Zimska čarolija će ponuditi veliki broj zanimljivih sadržaja u kojima će moći da uživaju posjetioci svih generacija, posebno najmlađi. Svako večer na maloj sceni održavat će se kulturni, umjetnički, muzički i drugi događaji, a naše najmlađe sugrađane zabavljat će maskote nekih od najpoznatijih crtanih likova. Između ostalog, tokom manifestacije svakog dana će se održavati zimski sajam na kojem će prodavači imati bogatu gastronomsku ponudu poput hrane, domaćih kolača, toplih napitaka, ali i vlastitih rukotvorina iz kućne radinosti. Manifestacija će se održavati svakog dana od 18 sati, a poslije nove godine od 19 sati. Posjetioce i tokom vikenda očekuju iznenađenja. Večeras nastupaju sanski muzičari Aydin i Amar, a sutra uveče hor Melodi sa prijateljima. Organizator Zimske čarolije je RTV Sana uz pokroviteljstvo općine Savski most. Jučer je održana prva vanredna sjednica Skupštine Unsko-Sanskog kantona na kojoj je usvojen rebalans budžeta za tekuću godinu u iznosu od 288,7 miliona maraka. Više informacija donosimo u prilogu radiotelevizije Unsko-Sanskog kantona. Budžet Unsko-Sanskog kantona usvojen je u iznosu od 288,7 miliona maraka. Kako je pojasnio ministar financija, ostvareno je više prihoda u odnosu na planirane, što je jedan od razloga zašto je pokrenuta procedura izmjene budžeta. Današnjim usvajanjem sredstva će biti iskorištena za povećanje decembarske plaće i drugih naknada budžetskim korisnicima, za isplatu naknade bivšim borcima, uspostavljanje rada Ureda za borbu protiv korupcije, kao i dodatnih 2 miliona maraka za poljoprivredu.
Jasno smo kazali da idemo u povećanje osnovice od 370 koja je od svih kantona trenutno najveća dogovorena i bit će primijenjena od mjeseca decembra i za narodnu godinu i svakako da su i budžetski korisnici jasno složili se da je puno bolje primati u toku 13 mjeseci veću platu, veće doprinose nego primiti jednokratnu pomoć. Zastupnici SDA bili su spremni podržati rebalans da su planirana sredstva za jednokratnu pomoć od 1080 maraka budžetskim korisnicima, tvrde u klubu stranke. U tom smislu uložili su i amandman. Mi smatramo da je vlada imala definitivno financijske mogućnosti, zahvaljujući velikom prilivu sredstava, zahvaljujući sredstvima i sa viših nivoa, da našim budžetskim korisnicima kojima je kanton poslodavac, dakle radi se o tome da bi se pomoglo u borbi protiv inflacije one ljude koji rade poslove iz nadležnosti kantona u svim njegovim segmentima i sferama života. S druge strane, pratili smo i ovaj ostali socijalni aspekt, gledajući na samu tu odluku koja je više onako predizborna i politička jedna poruka, kupovanje vremena i svega toga, znači šta sa onim kategorijama koje neće dobiti. Znači, naši budžetski korisnici bez ljutnje nekog svi dobijemo redovno plate do 15. mjesecu, putne troškove, tople obroke i sve, imamo redovna primanja. A šta je sa onim kategorijama kao što su demobilisani borci, naši penzioneri, nezaposleni i tako dalje? Osim što zamjeraju na predloženi rebalans, u SDA kažu da je današnja sjednica bila nelegalna. Današnja sjednica nije sazvana u skladu sa poslovnikom Skupštine Unsko-sanskog kantona, s obzirom da je u prošloj godini izmijenjen poslovnik koji je utvrđivanje dnevnog reda stavio isključivo u nadležnost kolegija. Ova garnitura, trenutna vladajuća na kantonu, ne želi formirati kolegiju, ne želi formirati rukovodstvo Skupštine, sve imamo u nekom prelaznom tehničkom mandatu, što dovodi do jedne ipak netransparentnosti u radu u odnosu prema zastupnicima, prema materijalima. Ništa nelegalno nema u današnjem zasjedanju, tvrdi zastupnik Nisvet Jusić, koji je voljom većine zastupnika predsjedavao sjednicom. Iniciranje sjednice je tražila 1/3 zastupnika u Skupštini Unsko-sanskog kantona. Ja sam je sazvao jer imam obavezu da to uradim. Potom je Skupština kantona većinom glasova od 20 ovlastila mene da vodim današnju sjednicu. Dakle, sve to u skladu sa poslovnikom u radu Skupštine. U konačnici učešće zastupnika SDA u radu iste govori o tome da je ona apsolutno potrebna bila kao sjednica i da je ona apsolutno imala sve elemente koje tako jedno zasjedanje treba da ima. Sazivanje vanredne sjednice bilo je neophodno jer rukovodstvo novog saziva Skupštine još nije imenovano. Da li je na pomolu jasna većina nakon što je bila vidljiva tokom usvajanja rebalansa budžeta kantona, premijer Ružnić ističe. Mislim da je ova Skupština pokazala, znači, da će se u narednom periodu još više intenzivirati razgovor između političkih partija koje participiraju u Skupštini Unsko-sanskog kantona oko uspostave konačno vlasti na području Unsko-sanskog kantona i to je jednostavno poruka da danas imamo 20 zastupnika koji glasaju za. Podsjetimo, konstituirajuća sjednica Skupštine prekinuta je nakon prihvatanja mandata zastupnika, te bi na njenom nastavku trebalo uslijediti imenovanje predsjedavajućeg do predsjedavajući, kao imenovanje kolegija i radnih tijela. Time bi se stvorili uslovi za imenovanje vlade Unsko-sanskog kantona. Sve to ipak ovisi o postizanju političkog dogovora parlamentarnih stranaka u formiranju većine u Skupštini Unsko-sanskog kantona. Tradicionalno planinarsko veče, 10. po redu organizacije sportskog planinarskog društva Mulež, održano je sinoć u prostoru hotela Asi uz sudjelovanje velikog broja planinara, prijatelja kluba i drugih građana. Bila je ovo prilika za druženje i zabavu sanskih planinara i njihovih gostiju, a sve je iskorišteno kako bi se sumirale aktivnosti sportskog planinarskog društva Mulež u godini koja je na izmaku. I u ovoj kalendarskoj godini članovi ovog društva su realizirali brojne aktivnosti, pohodili planine, sudjelovali na svjetskom prvenstvu planinara koje je održano u austrijskom gradu Zalbahu, nastavili sa izgradnjom doma te započeli važne projekte oko izgradnje planinarske infrastrukture na Muležu i na pravi način promovisali planinarstvo, ekologiju, zdrav život i očuvanje naših prirodnih vrijednosti. Puno pozdravim, da se zahvalim na vašoj podršci, zato što se svake godine tu i što svojim prisustvom pomažete nama da mi dođemo do svojih ciljeva. A uz vas, normalno da ćemo mi biti jači. Zaje rekao sve o nekim našim planovima, a mi ćemo se truditi da ispunimo, da napravimo što bolju planinarsku infrastrukturu u Sanskom mostu, da popsnemo
prepoznatljivi i nadam se da će što više naših građana da se uključi, da bude dio nas, dio komunalske zajednice. Klub je tokom protekle godine imao značajnu podršku sa kantonalnog i općinskog nivoa u realizaciji brojnih projekata, a ona će se nastaviti u narednom periodu. Vi ste jedno sjajno društvo, ne samo zbog toga što zagovarate kvalitetne stvari, što zagovarate sportski duh, nego što ste zaista i kao jedno društvo u cjelini koristi našoj lokalnoj zajednici i mi ćemo kao vlada Unsko-sanskog kantona, kao što smo i do sada, posebno iduće budžetske godine, vas zasigurno još jače podržati. Dakle, puni suport Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta, jer vi to zaslužujete zbog svojih aktivnosti. I posebno vam želim čestitati na vašim sportskim rezultatima, a to je svjetsko prvenstvo na kojem ste učestvovali i osvojili jednu vrijednu nagradu. I ovog puta organizovana je tradicionalna tombola sa mnogobrojnim i vrijednim nagradama, zabava sanskih planinara i njihovih gostiju trajala je sve do sitnih noćnih sati. U prostoru općinske vijećnice sinoć je održana promocija knjige Medicina kroz prizmu islama autora doktora Adema Zalihića. Ovaj događaj je privukao pažnju velikog broja posjetilaca, a njegovi organizatori bili su Savez bošnjačkih nevladinih organizacija i Medžlis islamske zajednice Sanski most. Promotori na ovoj lijepoj večeri bili su Mirsad Efendija Spahić, predsjednik Saveza bošnjačkih nevladinih organizacija i dr. Jusuf Mehić, poznati liječnik, te autor i koautor velikog broja naučnih radova i stručnih članaka. Istaknuto je kako je dr. Zalihić autor velikog broja knjiga i naučnih radova sa stručnom i duhovnom tematikom, a posebno se ističe knjiga Medicina kroz prizmu islama, koja je već doživjela veliki broj promocija te izazvala veliku pažnju u javnosti. S obzirom da sam ljekar specijalista te da kao vjernik nastojim što je više moguće spoznati islam i svetu knjigu Kur'an, kroz praksu sam uvidio da medicina u mnogo čemu potvrđuje stvari koje su navedene u Kur'anu i onda sam napisao knjigu upravo o tome, naglasio je Zalihić. Prema njegovim riječima, nauke i vjera nisu u suprotnosti, nego u jednom uzajamnom korelativnom odnosu u kojem naučne spoznaje i dostignuća upravo potvrđuju ono čemu nas vjera uči. Vjernici katolici dočekuju Božić. Za vjernike katoličke vjeroispovijesti ovo je najradosniji blagdan, praznik mira, sreće, ljubavi i obitelji koji se dočekuje sa srećom i radošću u srcima. Za sve kršćane koji Božić slave po gregorijanskom kalendaru, danas je Badnjak. Badnjak, Badnji dan ili Badnja večer je naziv dana prije Božića kada se slavi rođenje Isusa Krista. Kulminacija je to intenzivne priprave za Isusov dolazak na zemlju u dječjem obliku koje je počelo još prije 4 sedmice na prvu sedmicu došašća ili adventa. Na Badnjak se uređuje kuća za Božić, kiti se božićno drvce, peku se kolači. Tradicionalno se na Badnjak posti i ne jede meso, iako katolička crkva post ne smatra obaveznim. Badnjak je također ime za drvo, panj koji se prema tradiciji palio na ognjištu u oči Božića. Kulminacija priprave za blagdan Božića bit će mise ponoćke koje se služe u svim crkvama u ponoć.
Božić je kršćanski blagdan rođenja Isusa Krista i na taj način otjelovljenje Boga. Za katolike je to dan iščekivanja i pripreme za najdraži praznik u katoličkoj crkvi, a vjernici se pripremaju za svečanu noć koju će obasjati svjetlo Božjeg rođenja. Svim vjernicima katoličke vjeroispovijesti želimo sretne i blagoslovljene božićne praznike. Mnogobrojna publika u gradskoj dvorani u Sanskom mostu i sinoć je uživala u kvalitetnom i efikasnom nogometu na novogodišnjem malonogometnom turniru. Nova uzbuđenja se očekuju večeras, na programu su prve tri utakmice drugog kruga takmičenja. Na Sanskom novogodišnjem malonogometnom turniru večeras je počeo drugi krug takmičenja, a do sada su odigrane 24 utakmice. Pomenimo, na ovom tradicionalnom sportskom događaju bilo je prijavljeno 16 ekipa iz Sanskog mosta, Prijedora i Ključa, koje su bile raspoređene u četiri grupe, a nakon razigravanja iz svake grupe dvije najbolje ekipe su obezbijedile prolaz dalje. Tako će 12 ekipa u četiri grupe nastaviti takmičenja, a dvije najbolje ekipe iz svake grupe će obezbijediti prolaz u četvrtfinale ili nokaut fazu. Polufinalna utakmica će se odigrati 29. decembra, u petak 30. decembra i utakmica za treće mjesto te veliko finale. Član organizacionog odbora Mensur Seferović ističe da je zadovoljan dosadašnjim tokom turnira koji je ovaj put opravdao očekivanja. Posjeta je dobra, nogometaši su u mnogobrojnoj publici ponudili dobru i efikasnu igru sa fer i korektnim sportskim ponašanjem kao i vrlo dobrim suđenjem. On naglašava da tek prestoje nova uzbuđenja jer mnoge ekipe nastupaju sa kvalitetnim iskusnim igračima te će gledaoci i u nastavku moći uživati u velikom broju dopadljivih i neizvjesnih utakmica. On se ujedno zahvalio svima koji su dali svoj doprinos oko održavanja turnira. Turnir je nastavljen večeras, na programu su nove tri utakmice. Organizatori večeras kao i do kraja turnira očekuje veliki broj gledalaca za koje će organizovati tombolu sa vrijednim nagradama. Pomenimo, nagradni fond i na ovogodišnjem turniru je čak 8.000 maraka, od čega će prvoplasirana ekipa dobiti 5.000. Nagrada za drugo mjesto iznosi 2.000, a za treće 1.000 maraka. Također nagradit će se i najbolji pojedinci turnira, odnosno naigrač, strelac i golman. Generalni pokrovitelji ovogodišnjeg turnira su općina Sanski most i Bihaćka pivovara. Poštovani gledalci, u nastavku emisije opširnije o vremenskim prilikama do kraja ove sedmice. U Sanskom mostu danas je pretežno oblačno vrijeme, po kotlinama i uz riječne tokove s maglom, vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 6, najviša dnevna 12 stepeni Celzijusa. U našem gradu sutra će biti mjestimice oblačno vrijeme. Po kotlinama i uz riječne tokove veći dio dana magla i niska naoblaka. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura iznosit će 3, maksimalna dnevna 14 stepeni Celzijusa. Uz stabilne vremenske prilike opća slika će i dalje biti povoljna. Temperature će biti više u odnosu na protekli dan, ali je i dalje neophodno posvetiti pažnju prikladnom odjevanju, naročito u jutarnjim i večernjim satima. Magla u kotlinama može negativno djelovati na hronične bolesnike, pa savjetujemo da povedu računa o svojim aktivnostima na otvorenom. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i do gledanja.